Većina ispitanih sudija, čak 71%, smatra da je stanje u sudstvu uglavnom dobro. Ako se na ovaj procenat doda još onih 21% ispitanih sudija koje su odgovorile da je stanje u sudstvu veoma dobro, to nas navodi na zaključak da sa sudijske tačke gledanja crnogorsko sudstvo svoj posao obavlja kvalitetno i u skladu sa pravilima struke. Na 20 pitanja iz upitnika, sudije iz svih crnogorskih sudova odgovarale su anonimno. Odgovorilo je njih 219, što je više od 80% ukupnog broja sudija. A s druge strane, istraživanje Građanske alijanse pokazalo je da građani nemaju toliko povjerenja. Veoma pozitivan i uglavnom pozitivan je u preko 40% slučajeva, dok također negativan i uglavnom negativan također u nekih 44% slučajeva. Građani su podijeljeni kada je riječ o efikasnosti sudova, a da bi bili efikasniji, možda bi trebalo mijenjati neka procesna pravila. Nešto preko 20% ispitanih sudija odgovorilo je da postojeća procesna pravila nijesu dovoljno usklađena sa zahtjevima ekonomičnosti i efikasnosti, a na ovo treba obratiti pažnju u budućim reformskim procesima pravosuđa. A skoro polovinu ispitanih građana boli i to što smatraju da sudije ne sude po zakonu. Ono što zabrinjava jeste da taj procenat onih koji smatraju da ne sude po zakonu, odnosno da smatraju da gotovo nikad ne sude po zakonu, pravo ili pravilima, je u skoro 45% slučajeva. Sudije su kao probleme navele loše tehničke uslove za rad i nedovoljan broj saradnika. Imaju problem sa prostorom. Posebno je zabrinjavajuće stanje u Privrednom sudu u Podgorici i u sudovima na sjeveru zemlje. Istraživanje je pokazalo da je stav građana o sudstvu u najvećoj mjeri zasnovan onome što su pročitali u novinama ili vidjeli na televiziji. Zato iz Udruženja sudija najavljuju da će naredne godine organizovati seminare i okrugle stolove, kako bi se poboljšao odnos između sudova i medija. Cilj je da s jedne strane sudovi bez odlaganja novinarima pružaju sve relevantne informacije, a s druge da mediji izvještavaju profesionalno i kvalitetno.